Za doček nove godine na trgu u Pirotu nastupaju pevači narodne muzike Dragan Kojić-Keba i Mira Škorić. Doček organizuje Dom kulture Pirot. Do sada smo obično imali po jednu grupu ili jednog pevača koji je zabavljao naše sugrađane tokom novogodišnje noći. Kažem, ove godine smo se odlučili za dva pevača. Nadamo se da će nas vreme poslužiti, da neće biti hladno i verujemo da će trg kao i prethodnih godina biti dobrano ispunjen našim Pirotčancima. Planiramo da program krene negde oko 22, 22 i 30 u zavisnosti od ljudi koji će biti u to vreme na trgu. Naravno, bit će kuvano vino i čaj u 12 sati, odnosno u ponoć, tradicionalni vatromet, i tada bi trebalo da bude otprilike i smena pevača, tako da će pretpostavljam Keba od 12 sati nastaviti da zabavlja naše sugrađane. Dom kulture iduće nedelje organizuje novogodišnje koncerte svih sekcija. Prvi koncert će biti 21. kada će biti te sekcije Doma kulture, znači škola gitare, aerobik, ples. 22. će biti koncert folknog ansambla zajedno sa horom, a 23. će biti naša plesna škola sa Tijanom, tako da pozivamo sve naše sugrađane koji vole te koncerte. U bioskopu Doma kulture od 13. do 16. decembra biće prikazivan film Kralj Petar I. Očekuje se dolazak glumačke ekipe 15. decembra. Miško Ćirić, direktor ove ustanove, kaže da je zadovoljan programima organizovanim tokom godine.